Iznad većeg dela Evrope dominira anticiklonalno polje. Do kraja sedmice u našoj zemlji preovlađivaće sunčano vreme. Ipak biće hladno, danas u Srbiji do 13 stepeni. Manji porast temperature meteorolozi najavljuju za kraj sedmice. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u većem delu naše zemlje preovlađivaće sunčano vreme. Vetar slab i umeren, istočni. Najviša dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni.